U izvanrednim uslovima koje nudi atletski stadion Kraibra, takmičenje je prošlo bez problema, a zapažene rezultate ostvarili su takmičari Atletskog kluba Kraljevo. Potrudili su se vredni sportski radnici iz grada na Ibru da prvo ovogodišnje takmičenje na atletskom stadionu organizuju na najbolji mogući način i u tome su u potpunosti uspeli. Danas će nastupiti 154 takmičara iz 23 kluba sa teritorije Republike Srbije. Karakteristika ovog takmičenja jeste što nastupaju ne samo takmičari centralne Srbije, nego i van teritorije centralne Srbije. Očekujemo jako dobru organizaciju, smatramo da je početak jedne uspešne godine, jer nas tek sledi velika takmičenja u julu nas očekuje jedno veliko, možda i najveće takmičenje, sportsko takmičenje teritorije Kraljeva, tako da smatramo da će ovo biti dobar postup za sve nas. Ono što možemo da kažemo je da možemo se pohvaliti što imamo 14 predstavnika Atletskog kluba Kraljevo koji će se ovde takmičiti i prosto nadamo se medaljama. Ovo je ujedno i 50. godišnjica organizovanja prvenstva Centralne Srbije, prvi put organizovano 73. godine upravo u Kraljevu, tako da tamo gde je sve počelo, tu se i nastavlja posle 50 godina i nadamo se da ćemo organizovati i u nekom budućem periodu. Prvenstvo Centralne Srbije u atletici u juniorskoj i pionirskoj konkurenciji svečano je otvorio Miloš Simović, pomoćnik gradonačelnika za sport. Još jedna organizacija sportske manifestacije u nizu strategije razvoja kraljevačkog sporta kroz Sportski savez, kroz sve što radimo na nivou grada. Danas imamo atletsko takmičenje, imamo 150 mališana iz raznih gradova, takođe imamo i takmičare iz Kraljeva i želimo da pokažemo svima da objekte koje imamo i objekte koje smo izgradili upotrebljavamo i da se koriste na najbolji mogući način, a samim tim afirmišemo i našu decu da se bave sportom i zdravim životom. Kao bivši atletičar i šampion, sadašnji pomoćnik gradonačelnika za sport sa pažnjom prati i stanje u kraljevačkoj atletici i Atletskom klubu Kraljevo. Kraljevačka atletika zbog loše infrastrukture u prethodnih 20 godina je bila u zapećku. Međutim, mi se vraćamo na velika vrata, imamo jako perspektivne atletičare koji tek treba da podođu i da pokažu svoje najbolje rezultate u 24. i 25. godini. Dakle, ovaj stadion smo otvorili 21. godine. Jedan olimpijski ciklus je potreban da bi se videlo pravi rad trenera, struke, uprave kluba, svega što nosi jedan sportski objekat i sport sam sa sobom, pa i ti sportisti da pokažu jedan kontinuitet rada i da vidimo kakvi su nam rezultati. Ja čvrsto verujem da smo na dobrom putu. Vidjet ćete i danas ima dosta perspektivne deci iz Kraljeva i zbog njih u suštini ovo i organizujemo da bi oni napredovali, da bi oni upoznavali sam sport i srži lepote sporta, bavljenja sportom. Kada su rezultati u pitanju, u pionirskoj konkurenciji osvojene su 3 zlatne, 3 srebrne i 2 bronzane medalje. Nikola Beljaković je kod starijih pionira bio prvi u trkama na 60 i 300 metara, dok je Nina Palević sa preskočenih 145 cm postala prvak u skoku u vis. Tamara Savić u trci na 80 metara sa preponama i u skoku u dalj osvojila srebrna odličija, baš kao i štafeta pionirki 4x100 metara u sastavu Nina Palević, Tamara Savić, Ana Trifunović i Jana Savić. Do bronzanih medalja u ovoj konkurenciji stigli su u trkama na 300 metara Jana Savić i Marko Brković. U juniorskoj konkurenciji zlatne medalje osvojili su Vladimir Prole u trkama na 100 i 400 metara, kao i štafeta 4x100 metara u sastavu Bogdan Zlatić, Nikola Jelenić, Andrej Pavlović i Vladimir Prole. Andrej Pavlović je u bacanju koplja osvojio srebrnu medalju u konkurenciji juniora. Svi osvojači medalja pojavit će se i na šampionatu Srbije, gde nisu bez šansi da ponove ovako dobre rezultate.